Ministarka za trgovinu, turizam i telekomunikacije Tatjana Matić u okviru današnje posete Paliću obišla je nekoliko lokacija, među kojima su akvapark i vikend naselje. Njoj su gradonačelnik i predsjednik Skupštine Vojvodine predočili probleme vezane za gotovo devastirano vikend naselje. Kako je naveo gradonačelnik Stevan Bakić, ovo naselje je u lošem stanju i sa dosta napuštenih objekata. Upravo jedan od najvećih prepreka u rešavanju tog pitanja predstavljaju neuređeni imovinsko-pravni odnosi. Nakon tih obilazaka smo nastavili dalje razgovore, konstruktivne razgovore kako da to rešavamo, u kom pravcu da se krećemo. Ministarka je izrazila spremnost da pomogne u svakom vidu pomoći koji nam je potreban i ovom prilikom izražavam veliku zahvalnost ministarki na razumevanje naših problema i naših zahteva prema Republici. Predsjednik Skupštine Vojvodine Ištvan Pastor rekao je da je za rešavanje pitanja vezanih za napuštene nekretnine i neraščićen prostor vikend naselja koji se nalazi na samo par metara od jezera u planu projekat koji će biti realizovan sljedeće godine i koji nije samo finansijske prirode. Kako je istakao, turistički potencijal Palića značajan je ne samo za Suboticu, već i za Srbiju, ali i čitav region, te je dodao da je ministarka Matić pokazala veliku otvorenost ka rešavanju ovog problema. Uskoro ćemo nastaviti taj razgovor jer ćemo morati napraviti jedan višegodišnji projekat oko rešavanja tog pitanja jer tu ima po našoj evidenciji oko 380 objekata koje treba definisati gde vlasničku strukturu i sve ostale detalje trebamo da definišemo. Naišli smo na jednu veoma široku, veoma značajnu otvorenost gospođe ministarke, tako da mislim da ćemo za sljedeću godinu uspjeti definisati jedan projekat vezan za to. U tekućoj godini grad je dobio pomoć od resornog ministarstva za projekat Avantura parka u iznosu od 12 miliona dinara, kao i za izgradnju 61 parking mesta u ulici Jožefa Hegediša u visini od 10 miliona dinara. Oba projekta uspešno su završena, rekla je Valerija Denč, direktorka Park Palića. Jako smo zahvalni da naš rad podržava ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacije i svake godine daju podršku u smislu subvencija. Ove godine smo mogli da završimo prvu fazu rekonstrukcije toaleta, javnih toaleta na Paliću i tu imamo dva potpuno završena projekata i očekujemo da sljedeće godine nastavimo rekonstrukcije preostalih objekata. Ministarka Matić izjavila je da će ministarstvo pružiti svaku moguću pomoć u rješavanju problema vezanih za vikend naselje. Ona istakla da se prilikom posete upoznali sa ključnim projektom, a to je akvapark, za čiji završetak je potrebno 504 miliona dinara. Prvo bih se ipak osvrnula na akvapark, na jedan kapitalni projekat koji se mora uzeti u razmatranje za finansiranje u narednoj godini i resorno ministarstvo će svakako dati svoj doprinos, pre svega finansijski, da se zajedno sa i lokalnom, ali također i pokrajinskom vladom ovaj projekat privede nameni i da se pronađu neophodna dodatna sredstva i verujem da u zajedničke napore svih ovih nivoa vlasti možemo doprineti da sljedeća turistička sezona Parku Palić bude obogaćena radom jednog ovakvog objekta. U okviru posete ministarka Matić pustila je u rad i nove FM predajnike koji će omogućiti bolju pokrivenost stanovništva signalima programa Radio Beograda i Radio Novog Sada.